Policija Republike Srpske uskoro obilježava svoj dan policije. Mi se vraćamo večeras 30 godina unazad da podsjetimo na to zašto, kako i pod kojim okolnostima je nastala Policija Republike Srpske. Dobroveče, gledate Potez. Poštovani gledalci, još jednom dobroveče u emisiji Potez. Moj večerašnji gost je gospodin Milovan Cicko-Bjelica, načelnik opštine Sokolac. Dobroveče, dobrodošlica. Sa nama u ovom studiju je trebalo biti još ljudi, no međutim nismo uspjeli da dođemo do njih. Vi ste savremenik tog doba, učesnik tih dešavanja kada je stvarana Policija Republike Srpske. Zvaničan datum obilježavanja dana policije je 4. april. Međutim, Policija Republike Srpske je nastala par dana prije. Vi ćete upravo o tome večeras pojasniti zašto je to tako. E sad da pođemo od početka. U momentu kad je bilo prvo postrojavanje Policije Republike Srpske, odnosno kad počinju sva ta dešavanja, vi ste na kojoj funkciji, šta je vaš zadatak, šta je vaš posao bio u tom trenutku? Prvo, dobroveče i vama u studiju. Pozdravljam sve gledaoce televizije K3. Čestitam još jedan put građanima Republike Srpske jubilej 30 godina postojanja Republike Srpske, a posebno čestitke upućujem ministru unutrašnjih poslova Republike Srpske, gospodinu Draganu Lukaču, njegovim saradnicima i svim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova Republike Srpske, kao i svim penzionisanim pripadnicima Ministarstva unutrašnjih poslova. Pozdravljam porodice poginulih članova Ministarstva unutrašnjih poslova i svima sve želim da posjetim da je uskoro veliki jubilej dan formiranja Ministarstva unutrašnjih poslova, kako se tada zvalo, Srpske Republike Bosne i Hercegovine. To su upravo ovi kadrovi koje gledamo na video zidu. To je to prvo postrojavanje Policije Republike Srpske 30. marta. 30. marta sam ja bio predsjednik opštinskog odbora Srpske demokratske stranke na Sokolcu. Bio sam i član svih organa političke partije. Imao sam posebna zaduženja i od predsjednika Srpske demokratske stranke, doktora Radovana Karadžića, tako da sam bio ovlašten da radim na pripremi upravo ove smotre i na pripremi organizovanja Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske Republike Bosne i Hercegovine. I to smo zajedno radili tada sa gospodinom Mićom Stanišićem, koji je bio i prvi ministar unutrašnjih poslova Srpske Republike Bosne i Hercegovine. Sad, kažete, vi ste jedan od organizatora, ovo se dešava na stadionu. Evo, tu sam u mantilu. To se dešava sve na stadionu na Sokolcu, na vašem Sokolcu. Ali šta je prethodilo tome da dođe do ovog prvog postrojavanja policije, sada već Republike Srpske? Pa, posle prvih višestranačkih izbora, to jeste kad smo vidjeli šta se sve dešava na prostorima bivše Jugoslavije i šta je, da su već problemi krenuli sa jednim brojem republika, posebno sa Slovenijom, sa Hrvatskom, i mi smo osluškivali šta se dešava i očekivali smo da se organizuje srpski narod, da ne bi doživio ono što je doživio ni 1914. ni 1941. i 1942. godine, a posebno na ovim prostorima tamo kod nas. Svi smo podržali svoje nacionalne partije, između ostaloga i Srbi su glasali svi za Srpsku demokratsku stranku i naša platforma je tada bila očuvanje Socijalističke federativne republike Jugoslavije, očuvanje i podrška Jugoslovenskoj narodnoj armiji i svim saveznim institucijama, između ostaloga i Saveznom ministarstvu unutrašnji, to je do tada je bio Savezni sekretarijat za unutrašnje poslove Socijalističke federativne republike Jugoslavije. To je krenulo
sve kada su prošli izbori, predstavnici tri nacionalne zajednice sjeli za stol, dogovorili su se, izvršili su podjelu vlasti ovih pozicija u okviru Bosne i Hercegovine. Izabrani su članovi predsjedništva, 7 članova predsjedništva Bosne i Hercegovine, 2 iz reda bošnjačkog naroda, muslimanskog tada, 2 iz reda hrvatskog naroda i 2 člana predsjedništva iz reda srpskog naroda, profesor dr. Nikola Koljević, profesor dr. Biljana Plavšić, a 7. član je bio gospodin Ejub Ganić koji se izjasnio kao i Jugoslovi. Kad su sjeli za sto, raspodijelili su ostale pozicije. Hrvatima je pripalo mjesto ministarstva vlade Bosne i Hercegovine. Ja mislim da je bio prvi Jure Pelivan, prvi predsjednik vlade Bosne i Hercegovine. Posle više stranačkih izbora, Srbima su pripala jedan broj ministarstava i jedno mjesto potpredsjednika vlade. Potpredsjednik je bio gospodin Miodrag Simović. Posle te podjele na resore, Ministarstvo unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine je pripalo Bošnjacima, to jeste muslimanima, koji su na tu poziciju postavili Aliju Del Mustafića. Srbi su dobili mjesto zamjenika ministra unutrašnjih poslova gospodina Vitu Žepinića. Tu je bilo nekih 13 resora. Jedan, možemo reći, ozbiljniji resor u Ministarstvu unutrašnjih poslova Srpske Bosne i Hercegovine je dobio gospodin Mandić, pomoćnik ministra za borbu protiv kriminaliteta. I bi imali još jedno mjesto, su imali Srbi u analitici, gospodina Bogdana Košarca, koji je vodio analitiku i nekoliko beznačajnih odjeljenja u Ministarstvu unutrašnjih poslova. Kada je to sve situacija se već zaoštravala, za predsjednika Skupštine, Srbi su dobili mjesto predsjednika Skupštine Bosne i Hercegovine i Srpska demokratska stranka je imenovala, na tu poziciju postavila gospodina Momčila Krajišnika, a formirana su i dva vijeća unutar Skupštine Bosne i Hercegovine, vijeće građana koje je vodio Abdullah Konjicija i vijeće opština koje je vodio gospodin Petko Čanča. Znači, podjela je bila i Srbi su mislili sve da će to ići u redu, da ćemo se dogovarati i da neće biti nekih preglasavanja i tako dalje. Kad je to sve uspostavljeno, dogovarano je na lokalnom nivou i dogovarane su i podjele resora po opštinama. Stav je bio da u svakoj opštini, ako je načelnik stanice policije iz reda jednog naroda, da komandir stanice policije mora biti iz reda drugog naroda. U jednom broju opština se to poštovalo, ispoštovalo se to gotovo u svim opštinama gdje su Srbi u većini, gdje je Srpska demokratska stranka pobjedila, a u jednom broju opština gdje je apsolutnu vlast imao SDA, taj dogovor je već počeo se ignorisati. Tako da je već je to krenulo i već je to krenulo posebno u starom gradu u Sarajevu gdje su potpuno ignorisani srpski kadrovi, a počeli su već kada je uspostavljena ta stanica policije, već u stanicu su više posjećivali rezervisti koji je svaki dan bio sve veći broj, a prije toga je Alija izdao. U predsjedništvu je napravljena prije toga podjela resora, između ostaloga, Alija Izetbegović je bio predsjednik Savjeta za narodnu odbranu, a gospođa Biljana Plavšić je bila predsjednica Savjeta za zaštitu ustavnog poretka. Ovi su beznačajni ostali bili, ali je tu stalno dolazilo do preglašavanja. Zajedno muslimanski članovi predsjedništva, hrvatski članovi predsjedništva i gospodin Ganić su uvijek preglasali gospođu Biljanu Plavšić i gospodina Nikolu Koljevića. Tako da je na terenu se situacija zaoštravala, krenulo je to svojim nekim tokom, onako koji Srbi nisu željeli, ali taj tok je uspostavio gospodin Alija Izetbegović, Stranka demokratske akcije. I oni su počeli da zloupotrebljavaju svoje
da zloupotrebljavaju Ministarstvo unutrašnjih poslova u određenim akcijama, kao što je, na primjer, bila akcija, da li, ja mi koliko sjećam, u Navesinju gdje su zloupotrebljena je specijalna jedinica, pa u Foča Transu i tako, i srpski kadrovi koji su bili pripadnici specijalne jedinice ministarstva, specijalne jedinice Ministarstva unutrašnjih poslova Bosne i Hercegovine su učestvovali u tim akcijama. Vidjeli su oni prilike šta se dešava, da je to ide ciljano i onda sve su se stvaralo nepovjerenje među... Dakle, na terenu se već vidi to nepovjerenje to... među kadrovima Srba, Hrvata, Muslimana. E sad, kako dolazimo, odnosno kako dolazite do tog 33. 92. Ovo sam morao reći što je bilo uvod, jer su problemi i već su krenuli Sijekovac i ostalo. A vidimo da Muslimani šalju pripadnike rezervnog sastava i šalju okorele kriminalce na obuku, idu i vani, ide to i neki su išli u Austriju, a većina njih je išla u Hrvatsku i u islamske zemlje. I negdje u jednom momentu smo mi imali na evidenciji oko 1000 lica muslimanske nacionalnosti koja su već prošla obuku i te terorističke su obuke za izvođenje terorističkih akcija. I pravo da vam kažem, mi smo se bili zabrinuli šta da radimo. Oslanjali smo se na Jugoslovensku narodnu armiju, da će ona zaštititi narod. Iako su muslimani i Hrvati napuštali masovno jedinice Jugoslovenske narodne armije, mi smo pozivali naše ljude, vojne obveznike, da se priključe jedinicama, ali su se, idu u jedinice i po naredbi komandi Jugoslovenske narodne armije iz Beograda su oni bili upućivane na određene zadatke. Ostale su sela, gradovi prazni ovamo. I onda se počeli ljudi plašiti stanovništvo, ko će nas zaštititi. I onda smo, posle razgovora koji su vođeni sa predstavnicima međunarodne zajednice, i Lisabon, i Brisel, i Ženeva i ostalo, ali pod pokroviteljstvom Evropske zajednice su predstavnici tri nacionalne partije se dogovorile upravo da mogu da sve nacionalne zajednice na prostorima tamo gdje žive mogu da organizuju upravo mogu da organizuju policiju i da pojačaju rezervni sastavi tako dalje. I to je legalitet bio i legitimitet, ali smo se uvijek vodili računa jer smo dali zakletvu za čuvanje Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i da ćemo se boriti da Bosna i Hercegovina ostane u Jugoslaviji. Ona nije, Alija Izetbegović je govorio da ne može to tako da bude, dao neku, prvo išao sa deklaracijom o nedjeljivosti, cjelovitosti i suverenosti Bosne i Hercegovine. I to je uradila prvo Slovenija, ali to nije bilo u skladu sa Ustavom i zakonima Socijalističke Federativne Republike Jugoslavije i to je palo na sudu, ali nije se više poštovalo ni pravdu ni pravda. Ali je praksa pokazala nešto drugo. Jeste, da. Tako je bilo i sa Hrvatskom i tako je uradio i Alija Izetbegović isto, forsirajući deklaraciju o suverenosti i nedjeljivosti. Mi smo našu poslanicu tražili u Skupštini Bosne i Hercegovine da se to ne radi i onda su zadnji argument koji su imali da pokušaju da se to obustavi, ta inicijativa, da se odustane od nje, bio potez da se oglasi za to odbor za nacionalnu ravnopravnost u Skupštini Bosne i Hercegovine. I to je ignorisano. Posle toga je vlada konstituisana i Skupština srpskog naroda. Skupština srpskog naroda je donijela odluku o formiranju vlade Srpske republike Bosne i Hercegovine. Vlada Srpske republike Bosne i Hercegovine bila u početku samo nekoliko ministarstava. Izabran je gospodin profesor dr. Branko Đerić za predsjednika vlade i izabrana tri ministra, ja mislim ministar unutrašnjih poslova. Na toj sjednici na Palama u ovom kulturnom centru je bila ta sjednica. I ministar pravde, gospodin
Momčilo Mandić, Aleksa Buha, ne znam, za ministra inostranih poslova i gospodin Branko Đerić koji je bio predsjednik vlade, rekao je nećemo birati ministra odbrane, ja ću tu obavljati dužnost dok izaberemo ministra odbrane. 27. marta je donesen zakon o unutrašnjim poslovima 1992. godine i taj zakon je stupio na snagu odmah. 1. aprila je stupio na snagu. Mi kad je donesen taj zakon, a na osnovu legaliteta i legitimiteta koji je srpski narod dobio na osnovu pregovora predstavnika tri nacionalne zajednice pod pokroviteljstvom Evropske zajednice, nama je data mogućnost da možemo da se organizujemo na ovakav način. Hrvati su već imali Herceg Bosnu, Patriotska liga, Zelene beretke, regionalne i lokalne grupacije u muslimanskom narodu su već javno djelovali, kontrolisali su punktove gdje su oni su maltretirali, ignorisali su Srbe da iza ove u stanicama policije davali su beznačajne poslove. Oni su vodili glavnu riječ, iako nisu bili pripadnici te policije. Tako da smo mi, Mićo Stanišić je pozvao mene i gospodina Zorana Cvjetića, koji je bio načelnik stanice policije Sokolac, pozvao nas je da se pripremi smotra policije na Sokolcu. Ta smotra policije mora biti regionalna i to je prvo predstavljanje Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine. I to je dan kada ćemo ozvaničiti da postoji Ministarstvo unutrašnjih poslova, što je gospodin Stanišić rekao u svom obraćanju. Mi smo odmah krenuli na posao, obavijestili smo susjedne opštine, došlo je načelnici stanica policije, tamo gdje su bili Srbi su se odmah odazvali, tamo gdje nisu bili Srbi bili su komandiri, došli su i oni, na primjer iz Rogaca je došao komandir sa srpskim policajcima, iz Olova je došao komandir stanice policije sa srpskim policajcima, iz Ilijaša je priključio pojedinci iz sarajevskih opština i tako dalje, jer su većinom dole bili drugi predstavnici drugih naroda na pozicijama i opština i načelnici stanica policije. Tako da smo imali samo naredbu, upozorenje od predsjednika Radovana Karadžića, tada da se ne smije nikakva nacionalna obilježja isticati tu, niti stavljati, niti da ima ni petokrake, nema ni krune, ni kokarde, nema ni mrtvačke glave, ni ovo. Mora se obezbijediti obilježja trobojka bez ikakvog znaka na kapama i na ramenima i od uniformama i da stoji milicija, samo da stoji da je to milicija, ćirilice i latinice. Uglavnom je i tako se ponašalo. Znači, bez ikakvih obilježja. I mi smo primili, ja sam otišao u Savezni SUP u Beograd i dobili smo neke uniformene svečane policijske, nisu korištene na toj smotri i nabavili smo nekoliko stotina tih znački i tih etiketa koje su bile na ramenima policije. Došli smo, pripremili se... Oprostite, tu uniformu koji... Uniforme su bile zvančne Ministarstva unutrašnjih poslova i bilo je nešto rezervnog sastava onim maskirnim uniformom. Oružje koje su već dužili ili... Oružje koje su već... Oružje sve koje su dužili. Dužili ili je bilo negdje sa strane došlo oružje? Ne, nije ni oružje došlo sa strane. To je oružje koje se dužilo i teritorijalna odbrana i Ministarstvo unutrašnjih poslova. I tamo teritorijalna odbrana je mogla po naredbi dogovoru da povuče svoje naoružanje iz magazina i da se pojača rezervni sastav i policije, a i rezervni sastav Jugoslovenske narodne armije. Još djeluje Jugoslovenska narodna armija u tom periodu. Smotra je dogovorena za 30. mart
1992. godine. Na toj smotri je bilo prisutno 230 pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova. Od toga je bilo 70 ovih mlađih koji su mogli da djeluju posebno za posebne specijalne operacije ako bude potrebno. Obraćan je samo Mićo Stanišić je došao, izvršio je smotru u prisustvu predsjednika Skupštine SAO Romanije gospodina Radana Tošića i njima je raport predao načelnik stanice policije Sokolac, to jeste već od tog momenta ministar unutrašnjih poslova SAO Romanije gospodin Zoran Cvjetić. I položili su zaklet, Zoran je pročitao zakletvu, položena je svečana zakletva koja će i glasi posebno naglasiti da se poštovati Ustav Socijalističke federativne republike Jugoslavije i zakoni i Ustav Bosne i Hercegovine. I da će se poštovati zakon Srpske republike Bosne i Hercegovine od strane policije Srpske republike Bosne i Hercegovine. Mićo Stanišić se obratio i danas da neko izađe da se obrati u tim obraćanjima i tom samom činu promovisanja policije, vjerujte da niko ne bi trebao da ima primjedbe, jer nije se ispoljila međunacionalna netrpeljivost, zaštita svih onih koji žive na prostorima gdje će kontrolu vršiti i gdje preuzima odgovornost Ministarstvo unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine. Spomenuli ste Zorana Cvjetića, on je bukvalno osnivač MUP-a Republike Srpske. Da. Poginuo je 1994. u januaru. Čisto da spomenemo čovjeka, on je jedan od istorijskih ličnosti, ako se ne varam. Zoran Cvjetić, ja smo kumove. Eto, između ostalog. Ja sam bio predsjednik Srpske demokratske stranke, on je bio zamjenik predsjednika Srpske demokratske stranke. Zoran Cvjetić je bio veoma hrabar. On je završio odbranu i zaštitu fakultetu u Sarajevu i njegova supruga je isto završila fakultet odbrane i zaštite. Znači, čovjek je bio obrazovan i sigurno to mu je bila i to je bila i njegova specijalnost između ostalog i vojska i policija i tako dalje. Mi smo njega predložili kao partija kad smo došli na poziciju za načelnika stanice policije. Svi su se na regiji usaglasili da ministar unutrašnjih poslova SAO Romanije, koja je pokrivala tada i područje Birča i došlo do Bijeljine i ovamo gotovo do Foče, je pripadalo SAO Romaniji. Znači, Zoran je jednoglasno predložen tada i za ministra unutrašnjih poslova. Obavljao je te poslove. Zoran Cvjetić je otišao u Sarajevo i bio je na Vracama. Dobro. I na Vracama, posle Vraca je 30. samo da ovo pomenemo, molim vas, da ovo je veoma bitno, 30. kad je ova policija formirana, Mićo Stanišić je zatražio održavanje sjednice kolegija. Na tom kolegiju su oni svi bili, pripadnici ovoga MUP-a na čelu sa ministrom ovim, kako se zvao, Alijom del Mustafićem. I Mićo je rekao, pošto je bio prije član kolegija, da je danas prisustvuje sjednici kao ministar unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine. Upoznao je prisutne sa stavom srpskog naroda i Skupštine srpskog naroda i vlade Srpske republike Bosne i Hercegovine. I normalan je razgovor bio na tom kolegiju i Hrvati bi su rekli, koji su bili predstavnici članovi kolegija, su rekli mi smo to isto završili sa Herceg Bosnom i čestitam vam Srbi. Tako da je to krenulo i dogovorili se da sjedu da razgovaraju još oko specijalne brigade.
I onda se dešava taj 3. i 4. april, ili tako? Jeste, da se oko specijalne brigade, zabunu u specijalnoj brigadi, posebno među srpskim kadrovima, je unio tadašnji zamjenik ministra unutrašnjih poslova, Srbin Vitomir Žepinić, koga je Srpska demokratska stranka tada postavila na tu poziciju, obećavajući, ostanite vi tu u zajedničkoj jedinici, bit će tu privilegije, bit će pozicije, bit će bolje dobre plate i tako dalje. I nije to ovo što se čini i doveo u zabludu nekoliko ljudi. Tako da je se dva, tri dana ljudi nisu znali šta da rade, jer hljeb je to posao. A vidi potpuno da se sve paralelno radi, da su zloupotrebljeni u Foči, da su zloupotrebljeni na Vesinju, ne znam nija u kojim sve opštinama. I onda je preuzeo Momo Mandić kao načelnik uprave kriminaliteta, pomoćnik ministra, da on sa njima obavi razgovor. Prije toga je bio razgovor u jednom restoranu, u jednoj kafani na Grbavici srpskih kadrova. Prisustvovao sam ja tom sastanku i upravo na taj sastanak su došli u međuvremenu komandant specijalne brigade, gospodin Milenko Karišik, i došao je gospodin Repija Miodrag Mišo, koji su bili sigurno možda i elita, nije možda nek sigurno elita te specijalne brigade, i onda su oni oni su se izjasnili potpuno da će oni izdvojiti srpske kadrove i da žele da se sam nađe pozicija gdje će se on smjestiti. I Mićo Stanišić je razgovarao s Alijom Del Mustafićem i bili su se dogovorili da srpski kadrovi specijalne brigade Bosne i Hercegovine koji su izašli, sada će biti specijalna brigada Ministarstva unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine, da pređu na Vraca. I sve to da to mirno se završi, a na Vracama je bilo veliki broj, gotovo 1000 i možda učenika bilo škole Ministarstva unutrašnjih poslova. Umeđu vremenu su upali pripadnici zelenih beretki i pojedinci i otvorili su vatru na naše policajce koji su krenuli, i tom prilikom su poginula dva pripadnika specijalne jedinice, gospodin Pupić iz Hercegovine i gospodin Lizdek sa Romanije. Sastanak je hitno sazvat kod Momija Krajišnika u kabinet da dođu svi rukovodioci, i Biljana Plavšić i Nikola Koljević i Radovan Karadžić i predsjednik vlade i Mićo Stanišić, i na tom sastanku su pozvati i Milenko Karišek i Mišo Repija, i pozvati je Vito Žepinić. Oni se svi okupili, Vito Žepinić se nije odazvao, samo je poslao faksom ostavku svoju i da on diže ruke od svega toga. I tako je to krenulo. I Zoran je ostao tu, što se tiče, sad nastavljamo sa Zoranom, ovo što ste mi pitali. On je ostao na Vracama, pošto su naši odbranili Vraca, i tako. I tu se smjestio MUP Srpske republike Bosne i Hercegovine, tu je automatski ministarstvo unutrašnjih poslova. Premda su mnogi govorili Zoranu da izađe negdje, da ode ili u Rogacu, ili u Skolac, ili u Vlasenicu, ili ne znam nija gdje, sa jedincom, ne, ja ću ostati u Sarajevu. Ako se pomjeri ministarstvo unutrašnjih poslova iz Sarajeva, sa Grbavice i sa Vraca, vjerujte da će ovaj narod odmah krenuti. Vidi u nama jednu zaštitu i Zoran je tu ostao. Sjedište je posle dislocirano sa Vraca u zgradu elektrotehničkog fakulteta. 11. januara 1994. godine, kad je krenuo obilazak stanica policije na svoje redovne radne zadatke, pored zgrade elektrotehničkog fakulteta iz snajpera Browninga 12-7 je Zoran likvidiran u automobilu, još je bio vozač sa njim. Tako da je Zoran poginuo, ubijen 11. januara 1994. godine, sahranjen je na Sokocu
13. januara 1994. godine. Posle Zorana njega je nasledio Mišo Marić. Umeđu vremenu je reorganizovano to ministarstvo unutrašnje poslova. Više nisu bili ministri sa oblasti, nego su bili načelnici centara službi bezbjednosti. Bilo je, ne znam, bilo je kad je formirane oblasti, prvo autonomna regija Krajina sa sjedištem u Banja Luci, Posavina, bila je Semberija sa sjedištem u Gljeviku, Sjeverna Bosna u Doboju, Sarajevsko-Romanijsko-Birčanska je bila u Sarajevu, smo mi odredili sjedište, i Hercegovina u Trebinju. Sad mi ovo recite primjer što vas upitam sad za 4. april. To na Vracama, to je 4. april 1992. Tad je došlo do sukoba između srpskih i muslimanskih policajaca, ili tako? Paravojni muslimanski jedinici. Zeleni beretki, dobro. Da li je u stvari dolazilo poslije toga do sukoba međusobnih između jednih i drugih? Ništa, posle toga više nije. Ubijena su ova dva naša specijalca. Naše su zauzeli, oslobodili taj prostor. Vodili su računa posebno o djeci koja su, to su djeca bile prvi, drugi, treći i četvrti razred srednje škole Ministarstva unutrašnjih poslova. Što je najbitnije, sva djeca su sačuvana. Oni su upotrijebili stariju djecu muslimanske nacionalnosti da učestvuju u tome i dali su im oružje, ali ove su dvije žrtve bile, da li je tamo žrtava nešto bilo, ja ne znam. I u toj akciji su ranjena još dva pripadnika Ministarstva unutrašnjih poslova, gospodin Duško Jević i gospodin Mišo Miodrag Repija. Tako da posle svaki išao na svoju stranu, štitio, organizovao instituciju i u jednom vremenu još nije bila formirana vojska, to je već mart mjesec, kraj marta, početak aprila, a vojska Srpske republike Bosne i Hercegovine formirana je na Narodnoj skupštini Srpske republike Bosne i Hercegovine u Banja Luci 12. maja 1992. godine i sve aktivnosti na terenu u tom periodu do formiranja vojske je vršila policija, rezervni sastav policije i teritorijalna odbrana lokalnih zajednica. Ono što je nekako ostalo uvijek nejasno jeste da zašto taj 30. mart nije uzet kao dan policije, nego 4. april? Pa meni to nije nikada bilo jasno zašto nije uzeto, da li su ljudi su zanemarili taj, ali jasno, evo pogledajte samo ovaj govor, od danas imamo miliciju Srpske republike Bosne i Hercegovine, milicijo, zdravo, gospodin Mićo Stanišić je taj dan promovisao na osnovu, rekao sam, zakona o ministarstvu. Ko je donosio odluku o tome? Ja ne znam, posle to je donošeno, je posle i možda su bili uticajni neki ljudi koji su to vrijeme bili u specijalnoj brigadi, jer, na primjer, 4. je stradanje već bilo. 4. su pozvali i pored toga, 4. na 5. april su pozvali ponovo u policije, vjerovatno, i srpske kadrove, otprilike da razoružaju ili ne znam nija, i odgovorni ljudi su se javili na posao u noći između 4. i 5. Jedan od tih je pozvat je, iako je u to vrijeme bio načelnik stanice policije, ali on imao u tom momentu kontakt, Mišo Jovanović, u Novom Sarajevu. Mišo nije bio obaviješten o tome, a nisu tada nije bilo i veza prekid. I tada je pokrenuo na posao gospodin Pero Petrović. I to je prva žrtva policije. I on je došao na posao u stanicu policije Novo Sarajevo. Kad je ušao, kročio u nju, njega su njegove kolege likvidirale u stanici policije. Taj je bio porijeklom, rodom je iz Sarogačke opštine, iz Mesića, i Mesićima je sahranjen. Njegova supruga je došla na Skolac sa svoje dvije ćerke. Ona je uspjela da svoje ćerke izvede na pravi put. Jedna je doktor oftalmolog, jedna je završila bezbjednost, formirane su žene i taj Pero je prva žrtva i čovjek koji je povjerovao tome
likvidiran u noći između 4. i 5. Da li je koji kad odgovaraju za te likvidacije? I to je definitivno potpuni razlaz. Nisu više mogli nigdje zadržati se u sarajevskim opštinama Srbije u stanicama policije, jedino u Ilijašu. U Vogošći je posle došlo do sukoba, došlo je u Rajlovcu, došlo je na Iliđi i tako dalje, gdje su Srbi preuzeli u rukovođenje stanicama policije. Da li je iko ikad odgovarao za te likvidacije, kako kažete, tih ljudi koji su... Pa nije s te strane, evo vidite, ni za jedan, a u nas osudili su ministra unutrašnjih poslova Srpske republike Bosne i Hercegovine, gospodina iz tog vremena, gospodina Miću Stanišića na 22 godine, kaznu izdržava u Poljskoj. Isto je tako presuđen i gospodin Stojan Župljan, koji je bio načelnik Centra službe i bezbjednosti Krajine u Banja Luci. I on je presuđen isto 22 godine i on se nalazi na izdržavanju zatvorske kazne u Poljskoj. Tako da bilo je na nižim nivoima još ljudi koji su suđeni za navodne ratne zločine. Suđeni su gotovo svi načelnici centara, ali većina njih se odbranila. Evo imali smo priliku i posljednje vrijeme nekoliko njih je dobilo oslobađajuće presude. I gospodin Vasić, i gospodin Koroman, i još ovih ljudi iz Rogace i ostalo koji su. I drugih opština vidimo ovamo da je bilo jedino ako je baš neko dokazano da je direktni bio izvršilac, ali ja znam da je naredba je bila ministra nikada zaštiti svo civilno stanovništvo. I znam, evo, na području naših opština, tamo Sarajevsko-Romanijske regije, da je bilo uvijek upozorenje, naredba i državnog vrha, posebno Ministarstva unutrašnjih poslova, da se vodi računa o svom stanovništvu. Vi ste imali priliku da budete svjedok odbrane na suđenju Radovanu Karadžiću. Krajišniku i Radovanu. Da. Ali zašto sad izdajem to? Zato što u jednom trenutku, između ostalog, odgovarali ste na pitanje tužioca Haškog tribunala o tim, kako su oni to nazvali, objektima gdje su zatvorani ljudi muslimanske, odnosno bošnjačke nacionalnosti. Tako ih oni zovu logori, ali to su bili objekti koji su bili pod kontrolom, objekti koji su bili pod kontrolom organa bezbjednosti, jedinica Vojske Republike Srpske i to su bili objekti za zadržavanje, da se izjava i proslijedi. To nisu bile ni zatvori, ni logori. Sigurno nijedan na ovim prostorima gdje sam ja se nalazio i što sam mogao čuti dok je u Sarajevu bilo puno logora, pa po Hercegovini, Herceg Bosni, tako dalje, pa dole bilo je... Ali evo konkretno, recimo, šta je bilo sa tim ljudima za koje Haški sud vas je pitao što su se nalazili u zatočeničkim objektima? Da li ste ikad ušli u trag? Jesu li ti ljudi pušteni, ubijeni, nestali? Većina njih je pušteno i razmijenjeno. Imamo jedan broj njih, ja mislim pet, koji su odvedeni i za njih odvedeni kao na razmjenu. To sam posle čuo kada sam bio na suđenju i gospodinu Karadžiću i Krajišniku, da nikada se nisu nigdje pojavili i da smatra da su likvidirani koji su se nalazili u školi u Čavarenama. To jedino. Imam saznanje da pet tih ljudi, šest, koliko nije se nikada nigdje pojavilo, a da su ih tada pripadnici jedne jedinice vojne odvela. Ali što se tiče Ministarstva unutrašnjih poslova, ministarstvo je cijelo vrijeme vodilo računa i privodilo je, ako se neko i zarobio od ovo, tražili su ili državna bezbjednost i ovo da se obavi razgovor. Oni su evidentirani kod Crvenog krsta i većina njih je išla ili za razmjene ili su neki veći put. Masu imena se spominje kad se priča o formiranju MUP-a Republike Srpske, odnosno policije Republike Srpske. Eto, vi ste pomenuli mnoge od njih. Ko još ima jednu od zaslužnijih uloga ako ga niste pomenuli za formiranje policije? Pa da vam kažem, to je prvo bila nužda da se formira. I mi smo se pozvali na
To su ljudi koji su radili zakone, na savezni zakon i zakon Bosne i Hercegovine i Ustav i tako dalje. Prvo, tadašnje državno rukovodstvo. Svi srpski kadrovi, svi srpski kadrovi u Bosni i Hercegovini, jer su oni u MUP koji su radili, oni su najzaslužniji, oni su posjetili šta se priprema, vidjeli su šta se sprema, priprema i oni su sami se organizovali i komunicirali sa svojim sunarodnicima u određenim jedincama. I oni su obavještavali onoga koga je trebalo obavještavati i zbog toga je došlo. Ovdje su sigurno i lokalne zajednice i SAO oblasti, a posebno pripadnici Ministarstva unutrašnjih poslova. Evo, kad je ova smotra vršena, mi smo imali tu podršku tada, jer smo se izjasnili da podržavamo Jugoslovensku narodnu armiju i Socijalističku federativnu republiku Jugoslaviju. Dva MIG-a su nadletala ovu smotru tada, snimali su je iz Beograda, su poslali da vide šta je to da se radi, da se zadokumentuje i tako dalje. Zašto vas pitam za taj 4. april i dan policije, odnosno zašto 30. mart nikada nije proglašen kao dan policije? Vi kažete ne znate, ali s obzirom da je odmah posle rata i recimo Srpska demokratska stranka bila na vlasti u Republici Srpskoj, da li ste ikad predlagali da to bude u stvari? Pa jesmo, posle toga, jer kad je utvrđen taj 4. april, tada su bili u ministarstvu ljudi koji su učestvovali u tog 4. i 5. aprila i u tim borbama i u specijalnoj. I oni vjerovatno su tada na nekoj sjednici, na nekom odboru to predložili, ali sve više se to postavlja pitanje zašto to nije 30-ima. Ja sam razgovarao i sa ministrom Lukačom i sa prethodnim ministrima i baš sam im predao, evo sad radi monografiju Ministarstva unutrašnjih poslova, ministarstvo i vidim na 14. i 15. strani, ovaj uvod je poseban i tako dalje, predgovori, ali odmah na početku je upravo krenulo sa ovom smotrom, što mi je to drago. Nećemo se svađati oko toga ko je šta, ali treba jednog dana staviti na stu i sad već je određena istorijska distanca. Već je 30 godina, znači može se izanalizirati, pa vidjeti da li je to baš taj dan i ovo, pa neka malo tu istoriča, ali i ako ima, nema nas puno, ne živi, vjerujte. Evo ja kad ovo malo prije, kad je krenula emisija, kad vi kažete trebalo još biti sagovornika. Ja sam pokušao naći nekoliko još sagovornika, neki nisu za to, neki su pod određenim mjerama. Ima ih i po zatvorima, ima dosta poginulih, umrlih. Samo kad bi izanalizirao samo ovaj stroj, ja ne vjerujem da ima sad 30% živih ljudi. Zašto vas uporno pitam sad za taj datum dana policije? Zato što prošle ili preprošle godine, što se mene tiče, ja sam za ono što istorija kaže, ali prošle ili preprošle godine penzionisan general Policijević, te ga vjerojatno znate o kome se radi, Tomislav Kovač, ja čovjeka ne poznajem lično, je uputio jedno otvoreno pismo u kome je rekao da 4. april 1992. nije dan kada je formirana policija Republike Srpske, nego je spominjao te događaje koji su se dogodili 3. i 4. aprila na Vracama. Šta je rekao, da nije 30? Da nije 4. april dan policije, nego je spominjao da... U stvari, on je rekao da je to, da je to lažno mlataranje za nezavisnošću i glorifikacijom SNSD-a, ali nećemo sad ulaziti u taj politički dio. On je rekao ovako, to su sudnji dan kada su Srbi policajci Mića Stanišić, Tomo Kovač, Momo Mandić, Milenko Karišik 3. aprila u Skupštini BiH u kancelariji Mome Krajišnika prisilili da podnese ostavku izdajnik Vito Žepinić i da se srpski specijalci izdvoje iz specijalne jedinice MUP-a Bosne i Hercegovine, s tim što nije naveo koji je u stvari to dan prvog postrojavanja ili koji bi to bio dan, datum? 30. mart je dan prvog postrojavanja i 30. mart je ozvančena. U svijet je otišla vijest. Evo, Srbi su organizovali svoju policiju u Bosni i Hercegovini. To je 30. mart. Ja ne želim da bilo nijednom riječi, nijednim potezom da doprinesem nekom sada nekoj polemici nečemu. Ali molim vas, evo, neka to kažu ljudi. Uglavnom, ja sam taj prihvatio 4. april, ali veoma teško, vjerujte. Uvijek mi je 30. mart
u duši. Ne, nego, ali to je bilo i zbog tih ljudi i ostalo od mene. I žrtve su pali 4. aprila. Ja sam rekao za ova dva naša pripadnika ministarstva. 728 pripadnika MUP-a Republike Srpske. 728 pripadnika je položilo život za Republiku Srpsku. A veterani, udruženje veterana službi bezbjednosti je tražilo da se 30. mart 1992. uvrsti u kalendar značajnih događaja. Da li je kod uvršten? Pa jesu to tražili. I ja mislim da je nije, po tom pitanju sadašnje rukovodstvo MUP-a nema ništa protiv. Ja sam razgovarao i što mi je najbitnije je da oni poštuju taj dan i da cijeni. Ja, i drago mi je, na stranu ne ulazimo. Ja nisam čovjek koji će se politizovati i ulaziti u politiku, ali ja, kad sam bio sam i za dan Republike u Banja Luci i kad vidim da taj jača ministarstvo unutrašnjih poslova, kada vidim i ono opremljeno jedinstvo, ne ulazim ni u kakvu drugu priču, nego vidim da to funkcioniše, to je stup države, stup Republike Srpske. I treba tako i ne treba niko da se miješa. Evo i ovdje je rečeno, nema, mi nismo političari, mi nismo ovo, mi smo profesionalci, moramo profesionalno raditi, a ne onako kako nam politika zahtjeva, kao što zahtjeva sada trenutna politika koju vodi Alija Izetbegović i koji sve čini da podeli. Oni su umeđu vremenu, u 1991. godini, sve pozicije uzeli. Pa već su izgubili poziciju novinari, sve vaše kolege i u oslobođenju, više su na radio televiziji Sarajevo, kako se zvalo tada, i Bosne i Hercegovine, ni pominjalo, ni samo u negativnom kontekstu, sve što je srpsko i tako dalje. Pa su Srbi morali sebe zaštiti posle ovoga. Onda je donešena, Skupština je ovlastila jedan broj naših funkcionera koji će raditi na zaštiti interesa Srpske republike i interesa srpskog naroda. Pa je za međunarodnu saradnju i konferencije bio zadužen profesor dr. Nikola Koljević. Za saradnju sa stranim državama i međunarodnim organizacijama je bila zadužena Biljana Plavšić. Za saradnju sa Saveznim parlamentom Jugoslavije bio zadužen profesor dr. Milutin Ajdanović. To je jedan doktor koji je prvi likvidiran u Sarajevu, koji je ostao pored čerke koja je u drugom, čerka mu je bila pred porođajem i u drugom stanju. Supruga mu je čerka Isaka Samokovlije. Mislim, čovjek je bio u miješanom braku i sve, ali nije mogao da opstane, ali bio je poslanik u vijeću u Narodnoj skupštini. Radovan Karadžić je bio ovlašten od strane Skupštine srpskog naroda da prisustvuje sjednicama predsjedništva i učestvuje u radu predsjedništva Socijalističke federativne republike Jugoslavije kada su se povukli članovi predsjedništva iz Bosne i Hercegovine koji su tada bili. Bio je za saradnju sa saveznom vladom je bio Miodrag Simović zadužen. Tako da se vodilo računa o svemu. A imali smo veoma jak politički savjet. Tada, jedini organ je bio Srpska demokratska stranka do formiranja ovih institucija. Politički savjet, to je sve bio krem srpskog naroda. Kad uzmete ko je bio u političkom savjetu, Slavko Leovac, akademik, Milorad Ekmečić, akademik, Koljevići, ostali, Dajdanović, Vojo Maksimović, svi, Aleksa Buha, onda su posle su pomagali vi naši ljudi koji su rodom s ovih prostora, a žive drugim teritorijama, ali u Crnoj Gori ili u Srbiji su pomagali našim političkom savjetu. Da li je tada srpski narod dao najbolje, što kažete, krem? Krem. Što je imao? To imamo. I zato imamo, zato smo stvorili Republiku Srpsku i mene duša boli kad vidim ovo što je uzeto nama i što su pojedini pristali na neke stvari. Ajde, malo ćemo i o tome u nastavku emisije. Samo idemo kratko predahnuti uz reklame pa se ponovo vraćamo u studio. Poštovani gledalci, pratite emisiju Potez. Pričamo sa gostom gospodin Milovan Cicko-Bjelica na temu šta se dogodilo prije 30 godina kada je bilo i zašto je bilo prvo postrojavanje policije i kako je stvorena policija Republike Srpske. Malo prije ste započeli jednu
zanimljivu temu, a to je da posle svih tih dešavanja i napora da se sačuva Republika Srpska, srpski narod, onda se dogodilo da je dio teritorija bukvalno izgubljen, ali ne vojno, nego u nekakvim pregovorima. Ko je najkrivlji zato što su Srbi izgubili svoje teritorije? Tu je neko dogovorio da Republika Srpska ne može imati više od 49%. Dobro, ali ko je taj koji je dogovorio? Pa najveći lik broj jedan u svemu tome je bio Milošević Sloboda. I on je dobio saglasnost Narodne skupštine Srpske republike Bosne, Srpske republike je dobio saglasnost ako ne može da se dogovori u Dejtonu sa srpskom delegacijom, da njegov glas odlučuje. Pa da, i tu je čak i patrijarh, da ne kažem obmanut, koji je htio da povuče potpis sa tog jednog sporazuma. Koji htio da povuče ili je povukao potpis? Nije povukao, htio je da povuče. I možda ga je usmeno je ovako ili to je govorio. Pod pritiskom sinoda Srpske pravoslavne. Negdje sam pronašla podatak da jeste potpisan je sporazum Srpske pravoslavne crkve. Dejtonski sporazum se pripremao i nije htio Alija Izetbegović da razgovara s Radovanom. Radovanu je podignuta optužnica i nije mu dozvoljeno da ide u Dejton. Ali Holbruk je letio na liniji Zagreb, Beograd, Sarajevo, pa dođe u Dobanovce. Radovan se nalazio najvećim dijelom u Dobanovcima i iznosio stavove, kako su oni nazvali, bosanski Srba. U Dejton se odšlo sa određenim minimum ispod koga se ne može ići. To je bio teritorijalni kontinuitet Republike Srpske, 49% teritorije, da je to je bilo izlazak na more, dio Sarajeva i ne znam još šta je bilo. I tu stavili su svi potpise, otišli. Naša delegacija je potpuno ignorisana u Dejtu. I naša delegacija, i Slobodan Milošević je dogovorio, ako je već dao Sarajevo, mogao uzeti Goražde i teritoriju na Brškom 20 km. Što je bilo dogovoreno. Ali zašto je Milošević dao Sarajevo? On je sam dao, sigurno je trgovao za Kosovo i sankcije. On je bio već pritisnut, nije mogao više da opstaje sa teškim sankcijama koje su nametnute Srbiji, a je sigurno da mu ne bi otvorili pitanje Kosova. I on je tu i kao neki džentlmenski... Ali Kosovo se svakako dogodilo. A to je sve posle dogovorilo. Njega je pitao dr. Karadžić, predsjedniče Milošević, imate li papir za Kosovo? No imam džentlmenski sporazum. Nećete. Isto kao što su proturali Radovan da ima ugovor sa Holbrukom oko Haga. Ne, Radovan je dao izjavu samo, koju je Holbruk pročitao kada je došao. Tri puta je popravljena. Donosili su je Nikola Šajinović i Jovica Stanišić. Dva puta napale su, dolaze da poprave, koja će zadovoljiti Westendorfa i ne Westendorfa, ovoga, da, i američku administraciju. I Radovan je dao izjavu da se povlači iz javnog političkog života, da je on posljednji Srbin kojem je onemogućen izlazak na izbore, da se ne zabrani i ne proglasi terorističkom organizacijom Srpska demokratska stranka i da se ne udara na državnost i teritorijalni kontinuitet Republike Srpske. Pod tim uslovom nikakva ni nagodba, ni odlaz, dolazili su posle, tražili da on napusti, da ide u Južnoafričku republiku, u Grčku, pa i sama Albrightova je došla u Banja Luku i Biljan je tada saopštila da treba Radovan da ide, da ne mogu se oni obećanja više držati i tako dalje. Dakle, Albrightova je dolazila i nudila Radovanu Karadžiću šta? Ona je došla u Banja Luku kod Biljane Plavšića. I tada je rekla da Sjedinjene Američke Države ne mogu garantovati bezbjednost Radovanu Karadžiću, najbolje da napusti teritoriju Bosne, Republike Srpske, da nije problem gdje će ići. Došla je Biljana u ime nje i Radovanu to saopštila. Radovan je rekao ne, ja se držim džentlmenskog dogovora koji sam postigao s ozbiljnom državom i ja ne napuštam ove prostore. Oni su ponovo, ista ta administracija je tražila, pa nudila Južnoafričku republiku, pa su dolazili predstavnici Francuske, nudili su azil u ovi papire pod drugim imenom Radovanu i Francusku, pa ide u Grčku, pa na kraju ide u Srbiju. Radovan je to sve odbio. Živio je na Palama u ilegali u to vrijeme i posle toga, kad vidio više da je to, on je 2000. godine već bio u Srbiji. On je prešao u Srbiju,
nikada više se nije vratio u Republiku Srpsku ni u Bosnu i Hercegovinu i ne vjerujem da je prišao na 200 km granicama, 100 km granicama Bosne i Hercegovine. Tako da i nije znalo rukovodstvo u Srbiji, jer je uvijek svojim tim ljudima koji su bili oko njega do 2003. godine govorio: ne treba niko da zna ovdje da budem ja balast i teret. On je bio po stanovima, mijenio je stanove u toku noći, promijenio je opis i tako da je uvijek, ali uvijek je govorio da je, ne treba... Do koje godine ste, odnosno kad ste se zadnji put prije nego što je uhapšen čuli sa Radovanom Karadžićem? Prije nego što je uhapšen? Da. Pa čuo sam se do 2003. 2004. do 2003. godine. To je bilo do prije moje smjene. Imao sam kontakt. Slao je gospodin Karadžić i pisma. Znao sam da nije tu. Znao sam otprilike gdje se nalazi. To su i rekli, potvrdili njegovi, jedan broj njegovih pratioca i u MUP-u, u izjavama koje su date ovdje u MUP-u Republike Srpske, i te izjave su prosljeđene u Hag i tako dalje. Imao sam priliku da vidim te izjave i mislim nisam se čekali. Od mene niko nije tražio nikada novac, nikakvu podršku, niti je Radovan, niti bilo ko. Ovo je za pomoć, za podršku, ni neki ako su skupljali ovo, to su vjerovatno ljudi koji su zle upotrebljavali ta sredstva. On se snalazio, borio, nije nikoga da opstane, nije nikoga htio da optereti. Na jedno 6 mjeseci prije njegovog hapšenja bila je neka greška u porodici, vjerovatno neko od članova porodice, brat, ne znam ko, na vezu nešto je bilo sumnjivo i državna bezbjednost Srbije je otkrila da je Radovan u Beogradu. I 6 mjeseci prije njegovog hapšenja i kada je Vojo Koštunica nije dozvolio da se Radovan Karadžić uhapsi i isporuči, kada je došlo do smjene između, do primopredaje između Voja Koštunice i Tadića i Rada Bulatovića, šefa državne bezbjednosti Srbije i novog šefa državne bezbjednosti Srbije. Bulatović je upoznao ovo, da imaju to, taj teret, da znaju, pa postupite kako hoćete. Ovaj je upoznao Tadića i oni su Radovana identifikovali, to je za nekoliko dana, bio je petak. Uhapsili su ga, negdje su ga držali u nekim podrumima da bi vjerovatno da izvršu tu DNK analizu, jer on je bio promijenio i opisan i drugačiji, jer je bio sposoban i da govor promijeni, a ne tako. I onda su tek u ponedjeljak, utorak su obavijestili da je Radovan uhapšen, kada su to sve isprovjeravali. Kako ste reagovali kad ste saznali za tu vijest? S obzirom da ste bili njegov blizak saradnik, kako ste reagovali kad ste saznali tu vijest? Teško mi je to bilo i molim te, to sam vidio iz medija, nisam imao tada kontakte. Ja sam hapšen, ja sam privođen 2004. godine. Zbog sumnje da pomažete skrivanju? Ja sam bio taj broj 1 optužen za da tu mrežu organizujem i tako dalje. Pa onda je Radovan sjedi u stanu u Beogradu, oni ga hapse u Čelebićima, u Zaovinama, ne znam ti nija gdje, što je vam pamet. A koliko je ljudi samo stradalo zbog toga, ili u kući sveštenika Jeremije Starovlaka ili tako dalje, gdje naprave katastrofu, unište za čitav život tu porodicu i tako dalje. Radovan Karadžić, znači, od 2000. godine nije ovamo imao nikakav pristup Bosni i Hercegovini, ni Republici Srpskoj, sve su ta nagađanja bila i pokušu prodavanja informacija. U to vrijeme nije bilo ni krivično djelo do 2003. godine. Tek u junu mjesecu i kada su i meni sankcionisali, posle toga su uveli krivični zakonik i da je podrška i pomoć licu optuženo strane Međunarodnog tribunala krivično djelo kažnjivo po tom članu, to i tako. Kako ste gledali na to da su dojučerašnji neki od vaših saboraca u političkim redovima, recimo, sami se predavali Haškom tribunalu ili priznavali krivicu? Pa, evo, na primjer, pojedini su... Biljana je priznala udruženi zločinački poduhvat da učestvuje. I sada presude u sudu Bosne i Hercegovine. Ili Krstić je osuđen 45 godina, koliko je bio osuđen,
za zločin protiv čovječnosti, ali je priznao da je učestvovao u genocidu i 35 godina je dobio. Mislim što je vam pamet. I sada presude ostalim koji se vrše s tim u sudu Bosne i Hercegovine u preambuli na osnovu zajedničkog udruženog zajedničkog zločinačkog poduhvata, priznavanja gospođe Biljane Plavšić, priznavanja genocida učešće gospodina Krstića, to je sada otežalo situaciju svim ovim ostalim koji nisu učestvovali. Ja ne želim, niti negiram, niti bilo, ratni zločin se desio. Genocid, znamo šta je genocid i istrebljenje do potpuno sve živo, što je posebno reproduktivna ta populacija i tako dalje. Znači, toga nije bilo, da se ubijale žene, djeca i tako dalje. Bilo je tu, ja ne znam koliko je žrtava, ali nas je to sve, što bi, evo i sada, evo pa juče vidim ono ako je tačno, na primjer što se tiče Ukrajine, kaže snajperka iz Srbije u Rusiji, a ona u zatvoru čovječe. I ovo što se dešavalo oko Radovana, tu je Radovan, pretresaš kuće, prebijaš ljude, a Radovan već 4 godine bio van tog prostora. Znači, nije imao, on će to napisati, mnogi će se stidjeti posle toga. Zna se i ko su uzeli novac iz Srbije i sve ostalo što da gospodina Karadžića. Radovan je bila ucijenjena glava. Od nas niko nije bio lovac na ucijenjene glave. Nuđeno je sve. Momčilo Mandić, saradnik Radovana Karadžića, bivši ministar pravde, rekao je, mislim, prošle, preprošle ili već prije 2-3 godine, kaže da je najveće zlo koje se pojavilo u Bosni i Hercegovini tih godina u stvari paravojne formacije. Paravojne? Da. Da li bi se vi složili sa tim? Pa sigurno paravojne formacije su, nisu one same, neko je njih uspostavio, neko je njih opremio, neke određene strukture su. Nije, ja ne znam šta je mislio s tim da kaže gospodin Mandić. On vjerovatno ima, bilo je paravojna informacija sa svih strana. I dolazili su, a Boga mi je, MUP Republike Srpske je to rješavao. Ja znam da su imali u Trebinju, pa da su imali u Zvorniku, pa u Brčkom ubijeni, da su odstranjeni. Te, ako će, samo možeš pod komandom Vojske Republike Srpske, a drugačije ne možeš da djeluješ. I da su hapšeni, pa čak je bilo i obračuna vatreni sa tim. Posebno je bilo negdje i u Hercegovini, a i na drugim prostorima sa pripadnicima tih formacija. Znači, nisu imale plodno tlo u Srpskoj Republici. Evo, za kraj, da završimo jednom informacijom da je Sarajevsko-romanijska regija, odakle vi dolazite, dala veliki i nemjerljiv doprinos u stvaranju i odbrani Srpske. Između ostalog što je gore postrojena prvi put postrojena policija, tu je i Srpsko vojničko groblje, Mali Zetilnik, gdje je sahranjeno, ispravite ako griješim, preko 1000 posmrtnih ostataka od 3800 poginulih boraca Sarajevsko-romanijske regije. Dan odbrane Sarajevsko-romanijskog regiona je 16. juni. Odnosi se na 92. godinu također. Na Srpskom vojničkom groblju, Novi Zetilnik. Prozvali smo ga u tom momentu Mali. On je Novi Zetilnik. Mali je onaj u odnosu na Solun. Da, jasno je. Novi Zetilnik i to je i mitropolit sada. Ja sam sa njim razgovarao, Hrizostom. I ja sam zvolio da mi vidimo da taj Mali Zetinluk nije mali, nego Novi Zetinluk, da znaju buduće generacije da nam se to ponovilo. Na Zetinluku u Sokocu je sahranjeno 969 boraca sa statusom borca. Ima sigurno još toliko u grobljima, u groblju civilnom, koje su civilne žrtve i lovo, koje su prenešene posmrtni ostaci iz sarajevskih opština tu. Na manastiru Svetog velikomučenika Georgija, manastiru Sokolica, je upisano 4169 imena poginulih boraca Sarajevsko-romanijske regije. Ukupno je, znači, negdje se procjenjuje preko 10.000 žrtava sa civilnim žrtvima na Sarajevskom ratištu, Sarajevskom prostoru stradalo. Tako, ja sam imao
čast, zadovoljstvo da budem jedan od tih inicijatora i predvodnika tih izgradnje tog i vojničkog groblja i manastira Sokolca. I zato moram se i to pohvaliti, ne volim puno, ali njegova svetost, patrijarh, važno počevši patrijarh Pavle, mi je za taj trud i napor, ja nisam imao svoja sredstva i ovo, i dodijeli određene titule i orden Svetoga Save, koji mogu sam podijeliti sa svim tim porodicama koje su tu. Gospodine Bjelice, hvala vam što ste bili gosti emisije Potez i što ste večeras pričali na temu na kojoj ste pričali. Hvala vam. Poštovani gledalci, hvala što ste večeras bili uz nas. Laku noć.